Preduzeće iz oblasti drvoprerade nemaju problema s plasmanom proizvoda na inostrano tržište. Pokazuju to i podaci iz prošle godine, kada je ukupan obim spoljnotrgovinske razmjene drvoprerađivačkog sektora bio 605 miliona maraka, što je za 74 miliona više u odnosu na prethodnu godinu. I preduzeće iz ove oblasti sa područja Semberije uspješno posluju i izvoze oko 97% na tržište zemalja Evropske unije. Preduzeće Rašević bavi se preradom drvne građe i proizvodnjom elemenata za namještaj. Godišnji prerad je 24.000 kubika drveta, a na zapadno evropsko tržište plasiraju 98% proizvodnje. Godinama je dosta ulagano, pored infrastrukture, tako i do jako skupih mašina. Tu imamo neke mašine koje vrijede do nekih 300-400.000 eura, recimo. Ova firma zapošljava 85 radnika. Jedan od njih je Zoran Cvjetković, koji je prije 12 godina počeo kao fizički radnik, a danas je poslovođa. Nekasnije plata, znači uvijek je prvo, svi smo prijavljeni, plaća nam se i socijalno i penzijono, imamo topli obrok, imamo redovno HTZ opremu. I firma Mega Drvo, koja se bavi proizvodnjom stolarije i namještaja, skoro svu proizvodnju izvozi u zemlje Evropske unije. Prethodnih godina mnogo su uložili u osvajanje novih tehnologija, nabavku nove opreme i edukaciju radnika, a sve sa ciljem da im proizvodi budu u skladu sa zahtjevima Evropske unije, koji se odnose na kvalitet i rokove isporuke. Planovi firme su svakako da se nastavi sa razvojem, da najveći dio naših proizvoda iz proizvodnje pogona za proizvodnju masivnih ploča prelazi u gotov finalni proizvod, a to je namještaj. I dalje smo otvoreni za sve mlade ljude, sve kadrove koji su spremni da se dalje usavršavaju. Prilično smo zadovoljni sa uslovima, za sad tržište stižemo, znači ova godina već naporno radimo i imamo kupce, imamo sve, ispunjavamo do sad norme. Nadam se da će tako i ostati. Iako drvoprerada nije bila karakteristična za Semberiju, danas se nekoliko firmi uspješno bavi ovom granom privrede. I što je zaista još jedan dodatni uspjeh, znači ne izvozimo samo sirovinu, oblovinu, nego i proizvode koji su višeg stepena finalizacije. Pa u drvopreradi, znači, imamo dobre rezultate, firme koje proizvode stolariju, parkete, masivne ploče, pored namještaja koji ide kao finalni proizvod. Sektor drvoprerade u ukupnom izvozu Republike Srpske učestvuje sa 17,25%, što je dobar primjer u privredi Srpske. U prošloj godini izvezeni su proizvodi u vrijednosti od 492 miliona maraka, a uvezeno je 113 miliona, što je pokazatelj značajnog suficita ostvarenog u ovom sektoru.